Dženan Đonlagić najavio bojkot. U parlamentu Bosne i Hercegovine želi se usvojiti zakon koji će i od Ustavnog suda napraviti novi dom naroda. Na raspravi zakona kojim se urušava postojeći Ustavni sud Bosne i Hercegovine neću učestvovati, poručio je delegat Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Dženan Đonlagić iz Demokratske fronte. Sjednica Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koja je počela 18. marta, a prekinuta odmah nakon usvajanja izmijenjenog dnevnog reda, trebala bi biti nastavljena danas. Sjednica je prekinuta 18. marta zbog nedostatka kvoruma, jer su je napustili delegati iz kluba Bošnjačkog naroda. Pet delegata iz kluba Bošnjačkog naroda odlučilo je napustiti sjednicu nakon što je sa 8 glasova za, 6 protiv i bez suzdržanih glasova u dnevni red uvršteno razmatranje zahtjeva delegata Želimira Neškovića iz kluba Srpskog naroda da se prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine razmatra po hitnom postupku. Predsjedavajući kluba Bošnjačkog naroda Šefik Džaferović je tokom diskusije istaknuo da je ovo zakon koji je duboko protivan Ustavu Bosne i Hercegovine. Takav stav ima i delegat Dženan Đonlagić. Predloženi zakon je protivustavan i drugo, sadržaj je u suprotnosti i sa mišljenjem Venecijanske komisije. U parlamentu Bosne i Hercegovine želi se usvojiti zakon koji će i od Ustavnog suda napraviti novi dom naroda. Predložena materija se ne može niti tretirati zakonom, nego samo izmjenama Ustava Bosne i Hercegovine. Podsjećam da je neustavni tekst zakona uvršten u dnevni red preglasavanjem kluba Bošnjačkog naroda. Poručio je on u objavi na društvenim mrežama. Đonlagić podsjeća i da je sve započelo i krenulo kada je Nikola Špirić predsjedavao Domom naroda, a nastavlja se sada kada je funkciju predsjedavajućeg preuzeo Dragan Čović. Problem je također u namjeri delegata Kluba Srpskog naroda podržan delegatima oba HDZ-a da izmijene sistem odlučivanja Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na način da to bude etnički i teritorijalno. No, to jeste entitetski utemeljeno odlučivanje. To je potpuno neprihvatljivo. Etničke kvote ili kriteriji za izbor sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine predstavljaju izraz nove diskriminacije. U načinu odlučivanja Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ne mogu biti primijenjeni etnički sistem odlučivanja kao ni teritorijalni odnosno entitetski sistem odlučivanja. Ustavni sud kao najviša sudska instanca u državi sa specifičnim nadležnostima koji donosi odluke, a koje se odnose na sve građane Bosne i Hercegovine, svoje odluke treba donositi prostom većinom od ukupnog broja sudaca. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je za sve građane, a ne za pojedine etničke grupe, upozorio je delegat Dženan Đonlagić. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine danas raspravlja o jednom od ključnih evropskih zakona. Ovaj zakon jedan je od tri od čijeg usvajanja zavisi početak pregovora sa Evropskom unijom. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine bi na sjednici zakazanoj za danas trebalo da razmatra nacrt zakona o izmjeni zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač Ministarstvo pravde BiH. Ovaj zakon jedan je od tri od čijeg usvajanja zavisi početak pregovora sa Evropskom unijom. Trebao bi biti razmatran i prijedlog odluke o izmjeni odluke o imenovanju pravnog tima za izradu strategije pravne zaštite interesa Bosne i Hercegovine vezano za pitanje odlaganja radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva na lokaciji Trgovske gore. Na dnevnom redu bi između ostalog trebalo da se nađe informacija o učešću Bosne i Hercegovine u okvirnom programu Evropske unije za istraživanje i inovacije Horizont Evropa za 2023. godinu, kao i informacija o korištenju TAIEX instrumenta pomoći Evropske unije u Bosni i Hercegovini za period 1. januar do 31. decembar 2023. godine. Ministri bi trebali razmatrati i migracioni profil Bosne i Hercegovine za 2023. godinu.
Wagner, Sjedinjene Američke Države moraju zaustaviti Dodika. Nadam se da će i Senat preuzeti i izglasati ovaj važan prijedlog zakona kako bi ove sankcije funkcionirale, jer je važno da se to što prije potpuno usvoji. Republikanska zastupnica u Kongresu iz Savezne Države Missouri, Ann Wagner, prisustvovala je projekciji filma o otporu Sarajlija tokom opsade 90-ih godina pod nazivom Kiss the Future, koji je prikazan u kongresnom auditorijumu. Zastupnica Wagner, koja u američkom kongresu predstavlja distrikt iz države Missouri u kojem žive desetine hiljada ljudi porijeklom iz Bosne i Hercegovine, predložila je i zakon pod nazivom Održavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma kroz sankcije, koji je nedavno usvojen u zastupničkom domu Kongresa Sjedinjenih Američkih Država. U kratkom razgovoru sa novinarkom Glasa Amerike Tanjom Gatarić, Wagner se osvrnula na destabilizirajuće aktivnosti predsjednika entiteta RS Milorada Dodika u Bosni i Hercegovini. Naša je obaveza i naša dužnost prema Dejtonskom mirovnom sporazumu da budemo u mogućnosti da pomognemo nakon rata. I naša je dužnost sada da se zauzmemo za bosanski narod i ne dozvolimo da autoritarni predstavnici i diktatori poput Dodika i drugih unište postignuti mir i prosperitet, naglašava Wagner. Stoga sam bila zadovoljna kada sam vidjela sankcije koje su donesene protiv Dodika i mnogih drugih koji uporno pokušavaju narušiti ovo područje, govori Wagner. Kongresmenka Wagner kaže kako region zaslužuje mir, sigurnost i stabilnost, napominjući kako je dio zakona koji je predložila održavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma zakonima o sankcijama prošao u predstavničkom domu Sjedinjenih Američkih Država već dva puta. Wagner predstavlja veliku grupu ljudi iz Bosne i Hercegovine koji su došli 90-ih godina u St. Louis, Missouri. Veoma ponosno predstavljam drugi kongresni okrug Missourija i nazivati ovu bosansku zajednicu dijelom moje izborne jedinice predstavlja dio radosti koje imam u obavljanju svojih dužnosti, tako da se nadam da će i Senat preuzeti i izglasati ovaj važan prijedlog zakona kako bi ove sankcije funkcionirale, jer je važno da se to što prije potpuno usvoji, kaže Wagner za bosanski servis Glasa Amerike. 32. godišnjica. Na današnji dan u Višegradu su 70 Bošnjaka žive zapalili. Samo je Zehra preživjela. Na današnji dan 1992. godine dogodio se strašan ratni zločin na Bikavcu u Višegradu. Zločin poznat kao Živa lomača dogodio se 27. juna 1992. godine, kada su pripadnici paravojne formacije Osvetnici na čelu sa najokrutnijim zločincima u Višegradu Milanom i Sredojem Lukićem natjerali 71 bošnjačkog civila u kuću Mehe Aljića u naselju Bikavac u Višegradu, većinom žene, djecu i starije osobe, gdje su ih zaključali, a nakon toga zapalili kuću. Najmlađa žrtva bila je stara samo godinu dana. Jedina koja je preživjela ovaj stravičan zločin je Zehra Turjačanin, koja je o strahotama na Bikavcu svjedočila pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju. Za zločin na Bikavcu pravosnažnom presudom Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju osuđeni su Milan Lukić na doživotnu kaznu zatvora i Sredoje Lukić na 27 godina zatvora. Za zločine u Višegradu suđeno je i pred domaćim sudovima u Bosni i Hercegovini. Zločin na Bikavcu i zločin koji se dogodio 14. juna 1992. godine u Pionirskoj ulici u Višegradu predstavlja jedan od najstrašnijih ratnih zločina koji su se desili tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Komemoracija povodom 32. godišnjice od stravičnih zločina počinjenih nad višegradskim Bošnjacima u kući Mehe Aljića bit će održana 29. juna.
Uhapšeni u akciji Omerta predati tužilaštvu kantona Sarajevo. Svih sedam uhapšenih u jučerašnjoj akciji Omerta, koju su po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo proveli pripadnici Federalne uprave policije na području kantona Sarajevo, predati su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo, potvrdila je faktoru glasnogovornica te pravosudne institucije Azra Bavčić. Osumnjičenima će biti određeno 24-satno zadržavanje, a nakon što ih ispita postupajući tužilac, bit će odlučeno o daljim mjerama koje će protiv njih biti poduzete, izjavila je Bavčić. Kako smo i ranije objavili u akciji Omerta, pala je grupa osumnjičena za neovlaštenu proizvodnju i promet narkotika. Prvo osumnjičeni u ovom predmetu je Muris Hodžić, a pored njega uhapšeni su još i Sulejman Halilović, Dino Hodžić, Eman Dević, Merjem Mujanić, te Muamer Klanco i Robert Gubić. Pretreseno je 10 lokacija, prilikom pretresa pronađena je određena količina droge, telefoni, SIM kartice kao i novac, vozila koja su korištena prilikom izvršenja krivičnog djela te drugi predmeti koji se mogu dovesti u vezi sa navedenim krivičnim djelom. Uhapšeni se sumnjiče da su, djelujući kao organizovana kriminalna grupa na području kantona Sarajevo, duži vremenski period nabavljali opojnu drogu na ilegalnom tržištu te dalje distribuirali s ciljem sticanja nezakonite imovinske koristi.